Disciplina low kick, kategorija 63,5 kg. U crveni ugao pozivam iz Rusije Šamil Hadžimusajev. Iz Bugarske, Luku Mamelija iz Italije i Jana Lođika iz Poljske. U plavom uglu njemu će se suprotstaviti i pokušati da odbrani titulu prvaka sveta Aleksandar Konovalov, Srbija! I Semira Delića iz Bosne i Hercegovine. Kategorija 65,5 kg, disciplina low kick, crveni ugao Šamil Hadžimusajev, Rusija, plavi ugao Aleksandar Konovalov, Srbija. Uživajte! Sudje u ringu Vadim Seler, Litvanija, podobne sudje Tim Nazorkević, Sjedinjene Američke Države, Jaung Euncheon, Koreja i Alfredo Zika, Italija.
jednoglasna.